Danas bi trebale da završe velike vojne vježbe koje Kina danima provodi oko Tajvana, a za koje svijet strahuje da bi mogle eskalirati u oružani sukob. Sve vrijeme trajanja kineskih vježbi, tajvanska vojska bila je u stanju pripravnosti, a sada je najavljen i odgovor. U utorak i četvrtak Tajvan će izvesti vojne vježbe koje će uključivati snajperiste, borbena i oklopna vozila te helikoptere. Kina danima provodi velike vojne vježbe oko Tajvana, koje bi trebale završiti danas. Zračne i pomorske vježbe počele nakon posjete predsjedavajuće zastupničkog doma Američkog kongresa Nancy Pelosi Tajvanu ranije ove sedmice, a prvi put su uključivale i lansiranje balističkih projektila iznad tajvanskog glavnog grada. Washington je obtužio Kinu za eskalaciju tenzija. Ove aktivnosti predstavljaju značajnu eskalaciju u naporima Kine da promijeni status quo. One su provokativne, neodgovorne i povećavaju rizik od pogrešte procjene. Također su protivne našem dugogodišnjem cilju očuvanja mira i stabilnosti u tajvanskom prolazu, što svijet očekuje. Nakon zajedničke izjave koju su dali ministri vanjskih poslova Australije, Japana i Sjedinjenih država u kojima je izražena zabrinutost zbog kineskih vojnih vježbi u Tajvanu, iz Kine su upozorili Australiju da ne zauzima strane i ne upire prstom u opravdane radnje Kine za učuvanje državnog suvereniteta i teritorijalnog integriteta. Bonnie Glaser, direktorica Azijskog programa u američkom German Marshall Fund, izjavila je da bi se Tajvan možda trebao naviknuti na ovak takve vježbe. Mislim da su dugotrajne napetosti malo vjerovatne. Posleća norma da se vježbe održavaju blizu samog glavnog Tajvanskog otoka. Ovaj put je napravljen novi presedan da će Narodno-oslobodiločka vojska izvoditi vježbe ove vrste. Tajvansko ministarstvo odbrane saopćilo je da su kineski brodovi i avioni izveli misije u Tajvanskom Moreuzu tokom vikenda te prešli liniju za koju se smatra da razdvaja dvije strane. Poslali su avione i brodove da prikladno reaguju na kineske vojne vježbe oko otoka. Tajvan je optužio Kinu za simuliranje napada na otok. Tajvanska vojska će početkom sljedeće sedmice održati artiljerijske vježbe paljbe kao odgovor na kineske vježbe na njihovom teritoriju. Vježbe će uključiti privati snajperiste, borbena vozila, oklopna vozila, kao i jurišne helikoptere. Te će tom prilikom biti ispaljeno 78 raketa samohodnih haubica kalibra 155 mm i šest minobacača kalibra 120 mm.